Sudski proces koji se vodi pred sudom Bosne i Hercegovine je politički proces koji sadrži namjeru da se degradira ukupna uloga Republike Srpske pa i samog predsjednika, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Politički proces koji u sebi sadrži političku namjeru da se taj proces vodi kako bi se degradirala uloga ukupno Republike Srpske, predsjednika Republike prije svega, a i moja naravno ličnost, onoliko koliko oni misle da to treba da uradi. Očigledno je bila nervoza nakon lokalnih izbora, očekivalo se da će izvan sinhronizovanih akcija Sjedinjenih Američkih Država i lokalnih muslimanskih snaga iz Sarajeva da će pasti utjecaj na lokalnim izborima. Onda se vidjelo da to nije tako, da je ona i sama ona pokazala potpuno jednu nervozu koja je neshvatljiva za nekog ko vodi sudski proces. Na suđenju predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku i vršiocu dužnosti direktora službenog glasnika Srpske Milošu Lukiću 9. oktobra zatraženo je izuzeće sudije Sene Uzunović, ali to dan kasnije Krivično vijeće suda Bosne i Hercegovine nije prihvatilo. Krivično vijeće je 10. oktobra donijelo rješenje kojim je zahtjev branioca predsjednika Srpske advokata Gorana Bubića odbacilo kao nedopušten. Na ročištu 9. oktobra situacija u sudnici prijetila je da raste u ekscesu uz tvrdnje Uzunovićeve da ima pravo da galami u sudnici, a nije ni dozvolila Dodiku da se obrati i iznese svoje primjedbe. Uzunovićeva je čak zaprijetila Dodiku da će ga udaljiti iz sudnice i da, kako je rekla, neće biti u mogućnosti da napusti sud Bosne i Hercegovine.